Poštovani gledaoci, dobroveče. U Dnevniku gledajte. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu za ratni zločin na stanici Štrpci 1993. godine. Redukciju vode u kantonu Sarajevo pomjeriti barem do 1 sat posle ponoći, zatraženo na sastanku delegacije kantona Sarajevo i rukovodstva vodovoda i kanalizacije, a iz pokopa poručeno potrebno i urgentno osiguravanje novih grobnih mjesta. Pred zgradom vlade federacije radnici konfekcije Borac iz Travnika zatražili uvezivanje radnog staža i isplatu plata. Ni danas 26 radnika koji su 4 mjeseca živjeli od humanitarne pomoći u Kataru nisu se vratili u Bosnu i Hercegovinu. Nakon 23 godine prečistač Butile trebao bi uskoro da bude u funkciji. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv 10 osoba pripadnika Vojske Republike Srpske s područja Višegrada zbog ratnog zločina počinjenog 1993. godine na stanici Štrpci kada su oteli 20 putnika iz voza koji je saobraćao na liniji Beograd-Bar. Nakon rata pronađeni su i identificirani posmrtni ostaci 4 žrtve, dok se za ostalima još traga. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje Državnom sudu. Optužnica je podignuta protiv Dragičević Luke, rođenog 51. godine u Višegradu, Inđić Bobana, rođenog 72. godine u Višegradu, Poluga Obrada, rođenog 71. godine u Višegradu, Poluga Novaka, rođenog 63. godine u Višegradu, Šekarić Dragana, zvanog Pive, rođenog 69. godine u Goraždu, Krsmanović Olivera, rođenog 63. godine u Višegradu, Inđić Petka, rođenog 60. godine u Višegradu, Ristić Radojice, zvanog Rile, rođenog 69. godine u Višegradu, Ratković Vuka, rođenog 50. godine u Višegradu i Jovičić Miće, zvanog Crni, rođenog 61. godine u Vinkovcima. Haški sud odlučio je danas da se Goran Hadžić, osumnjičeni za ratne zločine u istočnoj Slavoniji od 1991. do 1993. godine, hitno pusti na privremenu slobodu iz zdravstvenih razloga. U novembru 2014. dijagnosticiran mu je tumor na mozgu. U haški pritvor treba se vratiti u maju, a do povratka može biti u Novom Sadu, stoji u odluci žalbenog vijeća. Vladi Federacije bit će upućeni prijedlozi programa za odobravanje tekućih transfera namijenjenih boračkoj populaciji, kao i utvrđivanje osnovice i koeficijenta za obračun i isplatu boračkih naknada za 2015. Izjavio je to nadležni ministar nakon sastanka s kantonalnim ministrima i direktorima uprava iz oblasti boračko-invalidske zaštite. Prioritet rada ministarstva, rečeno je, bit će intenziviranje aktivnosti na izmjenama zakona koji regulira ovu oblast te formiranju novog tima za koordinaciju. Mogu reći da smo dogovorili prije svega da ćemo svi zajedno raditi na provođenju i usklađivanju ovih zakona sa odlukama Ustavnog suda, da ćemo dogovarati prije svega da riješimo pitanje revizije ovih timova za koordinaciju, da riješimo pitanje invalidnina tako da sve, dakle, da svi oni koji to sleduje kad su pitanje invalidnine u svim općinama Federacije Bosne i Hercegovine to dobiju. I u budžetu Federacije ima prostora za dopunska prava boraca, tako da ćemo iznaći mogućnost. Vezano za ovaj problem što je bio za ovjeru zdravstvenih knjižica boračkoj populaciji, to je danas riješeno, napravljen je dogovor sa Zavodom zdravstvenog osiguranja da sredstva akontativno za januar i februar idu, danas uplaćeno. Federalno ministarstvo financija osiguralo je novac za isplatu martovskih invalidnina ratnim vojnim invalidima, porodicama poginulih boraca te nosiocima priznanja. Nalozi su upućeni bankama, saopćeno je iz ministarstva. Pred zgradom vlade federacije danas mirni protest radnika konfekcije Borac iz Travnika tražili su uvezivanje staža kao i isplatu plata. Sastanak je rezultirao zaključkom da predstavnici borca i Zavoda penzijskog i invalidskog osiguranja nastave kontakte s ciljem traženja mogućnosti za rješavanje radničkih zahtjeva. Pa očekujem da se nešto riješi. Ja sam operirana, došla sam tu, jedva sam došla. Stajala sam u autobusu više nego što sam sjedla. 4 godine ne radim, ni na nebu, ni na zemlji. Primanja nemam nikakvoga. Ja sam sad nešto na birovu, ali sad imam samo nešto malo sa birova. E kad birovu, ja sam faktički na ulici. Imam ženu, dvoje djece i matere. Eto, od materne penzije živimo, eto tako. Može se riješiti samo ako bi bilo malo upornosti.
šta ja znam, i ta sad vlada, mislim, mi očekujemo, mi smo optimistični. 26 naših radnika koji su 4 mjeseca živjeli od humanitarne pomoći u Kataru ni danas se nisu vratili u Bosnu i Hercegovinu. Nalaze se u deportacionom centru u Dohi. Podsjećamo, postignuta je vansudska nagodba s kompanijom koja im duguje novac. Ipak, bit će im uplaćen samo dio duga, a radnici kažu da su na to pristali jer više nisu mogli trpjeti život u nehumanim uvjetima. Funkcioniranje vodovoda i kanalizacije, broj uposlenika i savjetničkih mjesta bile su između ostalog teme razgovora delegacije vlade kantona Sarajevo s predstavnicima ovog preduzeća. Najavljeno je da će se za mjesec dana početi provoditi mjere za stabilizaciju. Prilikom posjete Pokopu konstatirano je da ova firma posluje pozitivno. Ubrzo će biti riješen i problem nedostatka grobnih mjesta. Mnogo je problema u preduzeću vodovode kanalizacija. Malo je bilo sat i pol vremena da premijer Elmedin Konaković sazna sve o situaciji u ovoj firmi. Međutim, ono osnovno jeste. Za mjesec dana bit će preduzete mjere za stabilizaciju vodosnabdjevanja u kantonu Sarajevo i reorganizaciju ovog poslovnog subjekta. Rješavajući se pitanje broja uposlenih, a razgovarano je i o savjetničkim pozicijama. Mi ne dozvoljavamo da neko izigrava zaključak skupštine vlade kantona Sarajevo. Naš stav da plate savjetnika koje su mnogo veće od premijerove u ovom trenutku kad radnici u ovoj istoj firmi, u drugim firmama imaju dosta manja primanja ili kad u konačnici servis nije funkcionalan pa građani kantona Sarajeva imaju te famozne redukcije. Dakle, to reorganizacija te firme počevši od samog vrha pa do samog dna, broj potrebnih radnih mjesta, ljudi uposlenih. U vodovodu i kanalizaciji kažu savjetnici su bili bivši direktori. Sada su dobili nova radna mjesta. Koliko je savjetničkih mjesta bilo i da li sad promjenom radnih mjesta njima plaća ostaje ista ili se smanjuje? Ovako, mislim, manje više, pošto je bilo savjetnički mjesta, mislim, 5, jer bi 5 direktora, samo se jedna ta koja izlazila iz okvira smanjila i bit će ušteda neki 23 do 24 hiljade. Ne, 7. Mislim, bilo je 7 mjesta, ali su dvoje kolega su bili u tom savjetničkom, u sklopu tog odjeljenja savjetnika, mislim, a oni su na implementaciji projekta za otpadne vode. Veliki se gubici u vodovodnoj mreži, čak 70%. Iako je propuštena jedna prilika za kredit EBRD-a, premijer najavljuje novi za rješavanje ovog problema. Delegacija kantona Sarajevo posjeti i Pokopu. Nadam se rebalansu budžeta u roku 90 dana, vi znate skupština da je to donijelo zaključak, i tretirati ovu problematiku na pravi način. Ono što je urgentno kad je u pitanju ovoj javno-komunalnom preduzeću jeste uređenje novih grobnih mjesta. Mi smo otvorili puno pitanja koja su vezana za poslovanje Pokopa i u nekom smislu smo dogovorili redoslijed njihovog rješavanja. Ovo je preduzeće koje pozitivno posluje. Prečistač Butile trebalo bi da bude u funkciji do kraja 2015. godine. Osim što će ovaj pogon proraditi nakon 23 godine, rekonstrukcijom postrojenja bit će ispunjene obaveze prema domaćem i međunarodnom zakonodavstvu, a koji na to obavezuje i industriju i stanovništvo. Rekonstrukcija prečistača otpadnih voda Butile u poodmakloj fazi. Ova investicija po obimu bila je jedna od najvećih u 2014. godini. Ugovor je potpisan u martu prošle godine, a u novembru ove posao bi trebalo da bude završen. Prečistač je van funkcije od 1992. Sve otpadne vode od tada se odvode u Miljacku, potom u Bosnu. U novembru mjesec će ugledati svjetlo dana. Nekako početkom 2016. će biti tehnički prijem. Ono što je važno jeste da će 7 općina u kantonu, izuzev Ilijaša i Vogošće, koja nije ni planirana ovim, imati jedno kako treba mjesto gdje će se prečišćavati sve otpadne vode u kantonu Sarajevo. U Butilama će biti prečišćene sve otpadne vode koje su priključene na sistem odvodnje putem Bika. Prema ugovoru bit će sanirana 22 objekta, 2 će biti rekonstruirana, a 7 objekata bit će iznova građeno. Ugovor je vrijedan 50 miliona maraka, polovina novca osigurana iz kredita Svjetske banke, druga je grant iz IPA fonda. Izvođač radova je Sarajevski Union Invest. Znam samo da su dobijene sve dozvole, da smo krenuli u realizaciju, da je većina opreme nabavljena, tako da mislim nama prati i Svjetska banka na tu realizaciju, tako sad za sad to ide planiranim tokom. Rekonstrukcijom sve otpadne vode umjesto u Miljacku bit će prečišćene i vraćene u ovu rijeku. Osim ekološke važnosti očekuje se ekonomska korist. Tretiranjem otpadnog mulja moguće je dobiti đubrivo. U nekoj perspektivi može se razmišljati i o produciranju gasa i električne energije.
Ministarstvo za rad, socijalnu politiku, raseljena lica i izbjeglice kantona Sarajevo uplatilo je više od 143.000 maraka za subvencioniranje troškova grijanja za električnu energiju. Za prva tri mjeseca ove godine to pravo je ostvarilo 671 građanin, saopćeno je iz preslužbe kantona Sarajevo. Gledate Dnevnik, ostanite s nama u drugom dijelu donosi. Još nije poznato kada će početi proljetna deratizacija u kantonu Sarajevo. Žalba na tender zaustavila cijeli proces. Sve veći broj posjeta i noćenja u kantonu Sarajevo. Samo u prošlom mjesecu 21.000 turista iz 88 zemalja. I dalje je prisutan problem finansiranja biblioteke za slijepe i slabovidne osobe. U posjeti ovoj kulturnoj instituciji i kantonalni ministar Samer Rešidat. Još nije poznato kada će početi proljetna deratizacija u kantonu Sarajevo. Iako je tender za izvođača radova objavljen u novembru prošle godine, žalba jedne firme zaustavila je cijeli posao. Nadležni tvrde razloga za paniku nema, jer u nedostatku sistemske radi se interventna deratizacija. Proljetna sistematska deratizacija provodi se od aprila do maja. Stručnjaci kažu radovi su već trebali početi, a nadležnima su ruke vezane žalbom na tender. Služba za zajedničke poslove kantona Sarajevo, koja bira izvođača, cijeli slučaj proslijedila je višoj instanci, kažu u nadležnom ministarstvu. Predmet se trenutno nalazi u odboru za žalbe. I odbor za žalbe treba da riješi taj postupak da bi se dalje nastavilo sa izborom izvođača. Jedna od dvije firme koje su sudjelovale na tenderu, Deratizer, ispunila je sve uvjete, konstatirali su u službi. Iako ističu u potpunosti spremni za ovaj posao, čekaju odluku Ureda za žalbe. Imaju i rješenje Federalnog ministarstva zdravstva prema novom pravilniku kao dokaz kadrovske i tehničke ispravnosti. Za sistematsku deratizaciju moramo imati 8 sanitarno-ekoloških tehničara, jednog sanitarnog inženjera i moramo imati specijalistu epidemiologa ili specijalistu higijene. Mi imamo specijalistu higijene i sve ostalo osoblje koje sam sada spomenula. Podaci s terena govore da je sistematsku deratizaciju neophodno što prije provesti. To je i uobičajena praksa svugdje u svijetu. Ipak, ističu nadležni, nema mjesta panici. Ali nema razloga za bojazni, jer postoji interventna deratizacija koja se kontinuirano obavlja, pogotovo ako Zavod za javno zdravstvo, nadležne njihove ekipe, uoče pojačan broj miševa ili glodara koji bi ugrozili zdravlje stanovništva, oni djeluju. Ove godine isto tako nema u tenderu da se radi sistematska, odnosno da se ruralni dijelovi urade, da se urade tamo gdje je najviše potrebno, odnosno da se urade okolina Sarajeva. A nezvanično žalbu je uložila treća firma za koju upućeni tvrde da nije ni sudjelovala u tenderu. Tako je složenost zakona o javnim nabavkama još jednom zakomplicirala i naoko jednostavan posao. Kanton Sarajevo je u martu 2015. godine posjetilo 21.013 turista iz 88 država koji su imali 39.579 noćenja. Najviše ih je došlo iz Hrvatske, Turske, Srbije te Slovenije i Južne Koreje. U ukupnom broju učešće stranih turista je 79,3, a domaćih 20,7%. Elektrotehničku školu za energetiku u Sarajevu posjetila je federalna ministrica obrazovanja i nauke Elvira Dilberović. Tom prilikom učenici su predstavili svoje radove, od kojih je većina nagrađena na prestižnim takmičenjima. Rotirajući LED displej, pametni solarni crijep, sunčani suncokret, pametna kuća. Samo su neki od projekata iz oblasti obnovljivih izvora energije. Učenici ove škole s ponosom su ih predstavili i danas. Pametna kuća predstavlja kućnu automatiku električnih instalacija sa integracijom aplikacija za upravljanje rasvjetom, roletnama, sigurnosnim sistemom, alarmnim nadzorom i sl. Svi njeni elementi se napajaju naponom 27 V, dakle niski napon, i zbog toga samog je struja reda miliampera, što je veoma dobro. Na taj način smo smanjili elektromagnetno zračenje. Napravili smo, znači, rotirajući LED display. Sve je smješteno u programu, znači, glavnog mikrokontrolera, takozvani PIT16F877A mikrokontroler. Znači, uređaj reaguje na Sony daljinski, mikrokontroler čita te podatke sa daljinskog, dekodira i čita temperaturu sa DS1820 senzora
i serijskim putem i šalje master kontroler. Učenici su predstavili i pametni solarni crijep. Osim što uz pomoć aplikacije na mobitelu može mijenjati boje, ovaj izum je i funkcionalan. Koristi solarnu energiju kako bi stopio snijeg s krova. Ovaj projekat je u fazi patentiranja. Mi želimo da s ovim projektom uspijemo što bolje i da pokušamo u Bosni i Hercegovini da ostvarimo neki uspjeh sa njim. To jeste da pokušamo napraviti firmu i da pokušamo da ovaj solarni crijep prodajemo. U našoj zemlji mladi ljudi imaju potencijal, stoga im je neophodno omogućiti i da uspiju u svojim ciljevima, poručila i federalna ministrica obrazovanja i nauke. Moj dolazak je u stvari pokazivanje podrške ovim učenicima, ovoj školi, naravno cijeloj mladeži federaciji, naravno Bosne i Hercegovine. Ja se nadam da evo ministarstvo ispred kojeg ja dolazim u svakom smislu će davati i stručnu i materijalnu podršku u njihovim projektima, realizacijama tih projekata i slično. Interesovanje za upis u ovu školu raste iz godine u godinu. Tome doprinose i nagrade i brojni uspjesi učenika. Nama je drago da smo u ovih nekoliko proteklih godina zaista uspjeli podići nivo, ja bih rekla, nivo obrazovanja u ovoj školi, jer smo zaista dobili dobre učenike. Svi mi danas u školama imamo jako puno problema, ali imamo jako puno dobrih stvari. Pa zašto da ne promoviramo zajedno dobre stvari? Veliki broj učenika koji završe ovu školu zaposli se u struci i ovi mladi ljudi nadaju se tome. Ministar kulture i sporta kantona Sarajevo Samer Rešidat posjetio je biblioteku za slijepa i slabovidna lica Bosne i Hercegovine. Tom prilikom sa direktorom Sakibom Plehom razgovarao je o problemima s kojima se ova jedinstvena institucija BH kulture susreće. Od vlade kantona Sarajevo tražit ću dodatna sredstva tokom rebalansa budžeta, kazao je danas ministar kulture i sporta kantona Sarajevo Samer Rešidat, obraćajući se novinarima. Kako je istakao, primarni zadatak u narednom periodu bit će obilazak svih institucija kulture te razgovor s njihovim menadžmentom o problemima s kojima se susreću. Trudit ću se, kažem, u ovoj narednoj sedmici da obiđem sve što je na kantonu vezano direktno i indirektno za ministarstvo kulture i sporta. Ja sam već imao sastanak sa gospodinom Busulađićem, ja mislim u prva dva ili tri dana, direktorom Zemaljskog muzeja i imamo neke planove u narednom periodu da ih realiziramo. Samo naravno kantonalno ministarstvo ne može samo da radi, čekali smo formiranje vlasti na federalnom i na državnom nivou. Budžet ovog ministarstva za 2015. godinu iznosi oko 25 miliona konvertibilnih maraka, odnosno 3,7% ukupnog budžeta kantona Sarajevo. Stoga će jedan od njegovih zadataka biti povećanje budžeta. Ni biblioteka se ne može pohvaliti budžetom. Prošle godine vlada federacije putem Ministarstva obrazovanja i nauke utvrdila jedan grant koji se odnosi na sufinansiranje institucija kulture od značaja za Bosnu i Hercegovinu, gdje ova biblioteka pokrivali su dio, znači plaća, a to je bio grant isključivo za bruto plate uposlenih, doduše nedovoljan. Drugi dio plata mi obezbjeđujemo kroz ovaj dio sufinansiranja od vlade kantona Sarajevo, koji doduše nije beznačajan, ali nije ni dostatan. Mi godišnje dobijemo 53.700 konvertibilnih maraka iz ovog ministarstva. Ova jedinstvena institucija ubraja se među najsavremenije opremljene biblioteke, ali sve zahvaljujući donacijama. Trenutno ima 1158 korisnika i knjiži fond od 23.302 bibliotečke jedinice, koji je besplatno dostupan slijepim osobama. Na groblju Sveti Mihovil u Sarajevu sahranjen je dugogodišnji glavni i odgovorni urednik Federalne novinske agencije Zoran Ilić. Bio je urednik dopisničke mreže u BH Presu, a prije toga producent i urednik na televiziji Studio 99. Preminuo je u subotu 11. aprila. Na komemoraciju su došli njegovi brojni prijatelji, kolege, novinari, saradnici i članovi porodice. Ispraćen je uz riječi da je bio hrabar i dostojanstven čovjek kojeg su kroz životne puteve vodili ponos, profesionalizam i vjera u otvoreno društvo. Utakmicom u Travniku između istoimene domaće ekipe i Sarajeva danas je kompletirano 21. kolo BH Telekom Premier Lige. Susret je završio rezultatom 2:0 u korist Sarajeva. U nastavku evo i ostalih vijesti iz sporta. Najbolji bosansko-hercegovački teniser Damir Džumhur ponovo je ostvario ranking karijere na ATP listi. Nakon odličnih igara na ATP turniru u Kazablanci, gdje je stigao do polufinala,
Džumhur je osvojio novih 90 bodova što mu je donijelo 85. mjesto na listi najboljih tenisera svijeta. Ono što posebno vrijedi istaći jeste da je Džumhur nakon ovog napretka na listi osigurao nastup u glavnom turniru drugog Grand Slema sezone Roland Garrosa. Prije toga očekuje ga nastup i na ATP Challenger u Mersinu gdje je postavljen za prvog nosioca. Od ostalih BH tenisera vrijedi izdvojiti Mirzu Bašića koji je napredovao 5 mjesta i sada je 198. na svijetu. Košarkaški klub Bošnjak iz Hadžića od naredne sezone igraće u najelitnijem rangu BH košarke. Ekipa Amira Rešidovića, iako nije imala šampionske ambicije, uspjela je dobrim igrama te serijom od 13 uzastopnih pobjeda doći do prvog mjesta, a samim tim i play-offa za ulazak u društvo najboljih. Bolji u borbi za plasman u viši rang košarkaši Bošnjaka bili su od Turbine koju su oba meča savladali te zasluženo osigurali nastup u Ligi 12. Ostvariti takav rezultat je zaista mnogo. Turbina je bila jako dobar protivnik, jako korektan protivnik i pitanje je bilo samo ko će od te dvije ekipe izboriti plasman u Ligu 12. Mi smo imali više sreće i više možda boljih igrača u rosteru i rezultat je na kraju zaslužen 2-0 za nas. Jedan od najboljih igrača ovog kluba, Sindis Demić, nije krio zadovoljstvo ulaskom u viši rang. On ističe da je ovaj rezultat plod velikog zajedništva u timu, ali i napornog rada. Iskoristit ću ovu priliku da zaista se zahvalim i treneru i ljudima koji su radili u klubu dole, gospodinu Fejzoviću i sa igračima svojim s kojim sam proveo čitavu godinu. Svi su dali svoj maksimum kad je bilo najpotrebnije i ja sam im zahvalan na tome i nadam se da ćemo nastaviti sljedeće godine da pružamo dobre partije. Iako je rano govoriti o ambicijama za narednu sezonu, iz košarkaškog kluba Bošnjak ističu da će učiniti sve kako bi igrali zapaženu ulogu u društvu najboljih. U periodu koji slijedi mi ćemo sigurno učiniti sve da pokušamo obezbijeti sve optimalne uslove da igramo Ligu 12, odnosno da ne budemo samo tamo prolazna tačka, nego da pokušamo da budemo stabilan ligaš. Daćemo sve od sebe, pa Bože moj, vrijeme će pokazati šta je to. Košarkaški klub Bošnjak osnovan je 1995. godine. Plasman u Ligu 12 najveći je uspjeh u historiji kluba. Odigrano je peto kolo nogometnog turnira za učenike 11 osnovnih škola sa područja općine Centar u organizaciji općine i Centra za sport i rekreaciju. Pa ukupno će biti odigrano 29 utakmica, do danas je 25 odigrano, znači ostalo su nam još polufinala i finale utakmice za treće mjesto. Imamo 11 škola podijeljenih u dvije grupe, znači u jednoj grupi imamo 6 ekipa, a u drugoj grupi imamo 5 ekipa. Po dvije ekipe iz svake grupe idu u polufinale. Učesnicima turnira rezultati su u drugom planu. Prioritet je druženje. Ovaj turnir je organizovan da se upoznajemo međusobno. Ovo je jedno sjajno iskustvo za mene. Ja treniram fudbalskom klubu Sarajevo, pa imam mnogo drugova tamo iz drugih škola što igraju, što treniraju sa mnom. Pa sa njima stignem druž, sve to pozdravljamo se, super bude ovo jedno druženje. Ova utakmica meni puno znači i druženje s mojim prijateljima i drago mi je što sam sa njima ovdje i što se lijepo provodimo. Takmičenje prvi put organizovano prije 12 godina. Prisutni su i drugi sadržaji potrebni mladim ljudima kako bi izrasli u zdrave ličnosti. Zbog druženja, zbog zbližavanja djece, zbog izgrađivanja odnosa ka sportu, zbog razvijanja sportskog duha i svega onoga što je svakako potrebno učenicima. Najboljim ekipama bit će dodijeljeni pehari i medalje. Dnevnik je završen. Hvala vam za pažnju i doviđenje.